Nepostojanje kontradiktornosti u Kur'anu. Nepostojanje kontradiktornosti, odnosno protivrečnosti u Kur'anu, kontradikcija, nemanje toga u Kur'anu. Spomenut ću neke od navodno kontradiktornosti, tri od njih. Prva, kažem samo prividna kontradiktornost, jeste u tome, u činjenici izbacivanja Junusa a.s. na pusto mjesto. Da li je Junus a.s. uistinu bio izbačen na pusto mjesto ili nije? Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri Safat 145. ajetu: فَنَبَذْنَاهُ بِالْعَرَاءِ وَهُوَ سَقِيمٌ. Pa smo ga izbacili na pusto mjesto, وَهُوَ سَقِيمٌ, a bio je bolestan. Međutim, neko je prigovorio, jer u suri Kalemu 49. ajetu stoji: لَوْلَا أَنْ تَدَارَكَهُ نِعْمَةٌ مِنْ رَبِّهِ لَنُبِذَ بِالْعَرَاءِ وَهُوَ مَذْمُومٌ. A da nije bilo blagodati, da ga nije dotakla, dostigla, da ga nije zaodjenula ni'met, blagodat od njegovog gospodara, لَنُبِذَ بِالْعَرَاءِ وَهُوَ مَذْمُومٌ, on bi bio izbačen na pusto mjesto, prekoren. Rekao je, mlivo, bio bi izbačen na pusto mjesto i on bi bio prekoren. Napominjem, pazite ovo, i on bi bio prekoren. A Korkut je rekao, i prekor bi zaslužio. Ponovit ću, šta je problem? Problem je, da li je Junus a.s. bio izbačen na pusto mjesto ili nije? Da li je uopšte bio izbačen? Sura Safat, فَنَبَذْنَاهُ بِالْعَرَاءِ وَهُوَ سَقِيمٌ. Izbacili smo ga na pusto mjesto, bio je bolestan. Odakle smo ga izbacili? Kao što vam je poznato, ali tako, iz utrobe kita, iz utrobe ogromne ribe u kojoj se nalazi. Allahova blagodat, nakon što ga je, nakon prevrtanja čanca ili skoka sa tog čanca, nakon što ga je završio u moru i riba ga ili kit veliki progutao, nakon toga ga Allah izbavio. I kit ga je izbacio, فَنَبَذْنَاهُ بِالْعَرَاءِ وَهُوَ سَقِيمٌ. Izbacili smo ga, Allah je učinio da bude izbačen. Izbacili smo ga i bio je bolestan, ali u suri Kalem, da nije bilo Allahove blagodati prema njemu, on bi bio izbačen na pusto mjesto, ponižen i bio bi prekoren. Znači, da li je izbačen ili nije? Da ga nije Allahova milost stigla, bio bi izbačen prekor. Međutim, napominjem, zaključak je da je njegovo izbacivanje, koje je potvrđeno u suri Safat 145. ajetu, ono nije negirano u suri Kalem 49. ajetu, već je Junus a.s. svakako bio izbačen na pusto mjesto ili na obalu, ali samo kao bolestan, a ne kao ponižen. Razumijete? Znači, on je svakako bio izbačen, ali bolestan, a ne ponižen. Ponovit ću, dakle, doslovce, a da ga nije dostigla blagodat od njegovog gospodara, bio bi izbačen na pusto mjesto, vidite, وَهُوَ مَذْمُومٌ, a ponižen ili prekoren, ovo je وَاوُ الْحَال, وَاوُ, ovo وَهُوَ مَذْمُومٌ, ovo je وَاوُ الْحَال, odnosno harf وَاوُ, koji ovdje nije veznik, već je za stanje. Znači, ovdje sam napisao neke primjere, u arapskom jeziku prevešću ih, dakle, جَاءَ زَيْدٌ وَهُوَ ضَاحِكٌ. Došao je Zeid, doslovce se prevodi, došao je Zeid, a on je bio smijač. Mislim, nelogično prevest tako. Dahik je onaj koji se smije. Došao je Zeid, a on je onaj koji se smije. Naravno, prevodimo i znači, došao je Zeid smijući se. Ili, سَافَرَ إِلَى الْكُوَيْتِ وَهُوَ طَالِبٌ. Putovo je ili otputovo je u Kuwait, a on je tragalac za znanjem? Ne, već putovo je u Kuwait kao tragalac za znanjem. Ili, جَاءَ الطِّفْلُ وَهُوَ يَبْكِي. Došlo je dijete, muškog roda, ili dječak, ajde, وَهُوَ يَبْكِي, a on plače? Ne, već došlo je dijete plačući. Ili, صَلَّيْتُ وَأَنَا صَغِيرٌ. Klanjao sam, a ja mali. Ne, već klanjao sam još kao mali. Dakle, ovo je stanje. Došao je Zeid, smijući se. Putovo je u Kuwait, tražeći znanje, da bi tražio znanje, on koji traži znanje. Ili, došlo je dijete, plačući. Ili, klanjao sam, još kao dijete, kao mali. Šta je poenta? Ovdje se govori o stanju, samo o stanju. Dakle, potvrđuje se, znači, ono što je potvrđeno u suri Safat, izbacili smo ga na pusto mjesto i bio je bolestan. To je činjenično stanje. A šta se nije desilo? Da ga nije dostigla blagodat od njegovog gospodara, bio bi izbačen na pusto mjesto, ne kaže se da nije, ne, on jeste, ali bi bio izbačen kao ponižen i prekoren. E, nije bio ponižen i prekoren, razumete? Znači, doslovce, a da ga nije stigla blagodat od njegovog gospodara, on bi bio izbačen kao prekoren, kao ponižen. Želi se reći ne, samo je izbačen kao bolestan. Razumete? Dakle, nije negirano da je izbačen, negirano je da je ponižen. On je izbačen kao bolestan, a da ga nije Allahova blagodat stigla, on bi bio izbačen ponižen. Znači, izbacivanje nije sporno.
Ovo wow, hala se može vidjeti u Kur'anu na mnogim mjestima, kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun." I ne činite nikoga Allahu ravnim, wa antum ta'lamun, a vi to znate. Ali koliko prevodi i razumijemo ga i upravo je kad kaže znajući ili svjesno. Wa antum ta'lamun, a vi znate? Ne, e to je hal. Ne kažemo a vi znate, već kažemo i ne činite wa antum ta'lamun svjesno Allahu nikoga ravnim. Ili nemojte znajući, bivajući upoznati s tim, Allahu nikoga činiti ravnim. Ili ti u suri Bekare također, Allah kaže: "Wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun." I nemojte zaodjevati istinu batilom. Nemojte zaodjevati istinu batilom, laži, wa taktumul haqqa, i nemojte skrivati istinu, wa antum ta'lamun, a znate. Odnosno, nemojte svjesno skrivati istinu. To je wawul hal. Dakle, wa antum ta'lamun. Ili, Allah subhanahu wa ta'ala opisuje židovsku spletku predstavljanja nečega što pišu svojim rukama. Ovo je od Allaha, ovo nije, tako izmišljući, lažući na Allaha. Wa yaquluna 'ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. I govore Allahu laži, wa hum ya'lamun, a znaju. Pa ćemo prevesti: i svjesno govore o Allahu laži. Tako da ponavljam, izbacivanje njegovo koje je potvrđeno u suri Safat nije negirano u suri Qalam. Ne, on je svakako izbačen na pusto mjesto, ali kao bolestan, a ne kao ponižen. Dakle, na prvom mjestu stoji, bio je izbačen i bio je bolestan, a tamo stoji da nije Allahove blagodati prema njemu, on bi bio izbačen, ponižen. Ali, znači, ima Allahovu blagodat, pa nije bio izbačen, ponižen, već samo bolestan. A naravno da ga Allah ne bi poniženog izbacio, jer on je bio od onih koji se kaju i, kao što znate, od najboljeg istighfara, od najboljeg traženja oprosta od Allaha i od najboljih dova je njegova dova, dova Junusa, koji je progovorio kad je bio u kitu, kako Allah kaže: "Fenada fil dhunumat", i pozvao je u tminama, u utrobi kita: "La ilaha illa ente subhaneke inni kuntu mina zalimin", nema božanstva vrednog obožavanja osim tebe, subhaneke, slavljen neka si ti, inni kuntu mina zalimin, ja sam od onih koji su se prema sebi ogriješili, koji su zulum učinili. Druga prividna, samo prividna kontradiktornost: da li je Allah jedini stvoritelj ili ih ima više? Allah kaže: "Allahu khaliqu kulli shay'in", Allah je stvoritelj svega, "wa huwa ala kulli shay'in wakil", i on je onaj koji o svemu vodi računa, ili onaj na koga se oslanja, onaj koji je svemu kadar. Dakle, "Allahu khaliqu kulli shay'in", Allah je stvoritelj svega. Međutim, u suri Mu'minun kaže: "Fatabarak Allahu ahsanul khaliqin", i neka je slavljen ili uzvišen Allah, ahsanul khaliqin, najbolji od svih stvoritelja. Pa ako je Allah stvoritelj svega, jer čim je neko stvoritelj svega, on je jedini stvoritelj, zar ne? Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah je stvoritelj svake stvari. Pošto je stvoritelj svake stvari, on je nesumnjivo. I da neko ne zna akidu muslimana, samo iz ove rečenice bi shvatio da pošto je Allah stvoritelj svega, on je jedini stvoritelj. Međutim, ovdje slavljen neka Allah najljepši od stvoritelja, ahsanul khaliqin, kao da ih ima više. Međutim, ovo je također prividna kontradiktornost, jer izraz ahsanul khaliqin, najbolji stvoritelj, iako na očigled ukazuje da ima drugih stvoritelja, to nije kontradiktornost, jer iako Allah jedini, uistinu jedini al-khaliq, stvoritelj, u smislu da stvara, međutim, riječ khaliq, kao i glagol khalaqa, se može upotrijebiti za njegova stvorenja, jer glagol khalaqa, osim što znači stvoriti, znači još i oblikovati ili uobličiti ili modelirati, ako tako mogu reći. Znači napraviti model nečega, nešto uobličiti, nešto oblikovati. Allah subhanahu wa ta'ala kaže na jeziku Isa a.s. da je rekao narodu svome: "Wa rasulen ila beni Israil", i poslaće me kao poslanika benu Israilu: "Enni kad dži'etukum bi ajeti min rabikum", dolazim vam ili došao sam vam sa znakom, dokazom od vašeg gospodara: "Inni ahluku leku min atini ke hejeti tajri fa enfuhu fihi fe jakunu tajren bi iznillah", ja ću vam, inni ahluku lekum, ja ću vam stvoriti, ne, napravit ću vam, oblikovat ću vam. Zar je Isa rekao: "Ja sam stvoritelj, ja ću vam stvoriti"? Kršćani bi se ovo zalijepili. Šalim se. Znači, Isa je rekao: "Inni ahluku lekum", ja ću vam ahluku, ja ću vam stvoriti, jel? Ajde uzmemo na moment stvoriti, jel? Šta? Minetini, od zemlje, nešto poput ptice, pa ću dunuti u nju, pa će biti ptica Allahovom dozvolom. Iako je glagol halaka, ja ću vam halaktu ahluku, ne znači stvorio sam ili stvaram i stvorit ću vam, već ja ću vam uobličiti ili napraviti ili oblikovati. Znači, ovo rekao Isa alaihi salam, sura Al-Imran 49. ajet. Allah o istom događaju, o istoj stvari, kažu suri Maide 110. ajetu: "وَإِذْ تَخْلُقُ مِنَ التِّينِ كَهَيَّةِ الطَّيْرِ بِإِذْنِي فَتَنْفُخُ فِيهَا فَتَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِي". Znači, a kada si stvorio, znači malo prije Isa alaihi salam govorio svom narodu, a sad Allah kaže njemu,
Kaže, Allah se obraća njemu, odnosno reći će mu na sudnjem danu, kada si stvorio od zemlje nešto poput ptice, mojom dozvolom, pa si puhnuo u to i bila je ptica mojom dozvolom. Dakle, Allah kaže, iz tahluku, kad si stvorio, kaže Allah Isau, ne, već kad si oblikovo, načinio, sačinio. Tako da, Allah je ahsenul halikin, najbolji od svih koji nešto oblikuju, a on je jedini el halik, stvoritelj. Razumijete? Najbolji od svih stvoritelja ili još bolje od svih koji oblikuju, modeliraju, uobličuju, oblike prave na neki način. To mogu i ljudi, zar ne? Od plastelina, od snijega, bilo to zabranjeno ili dozvoljeno, praviti, ljudi mogu da oblikuju nešto, zar ne? Međutim, Allah jedini stvara, dušu u to udahnjuje. I treća, opet gledam samo prividna kontradiktornost kojom ćemo završiti, da li u Kur'anu ima ihtilafa? Riječ ihtilaf, kao što je svima ili većini vas vjerovatno vrlo dobro poznato, jeste razilaženje. Ihtilaf je razilaženje. Međutim, znači i kontradiktornost. Pa Allah kaže subhanahu wa ta'ala u suri Nisa 82. ajetu, efela je tedebberun al-Kur'an. Zašto oni ne razmisle o Kur'anu? Promisle. Tedebbur je dubinsko razmišljanje, promišljanje, koncentrisanje na nešto, razume. Znači, zašto oni duboko ne promisle o Kur'anu? وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ Da je on od nekog drugog mimo Allaha, لَوَجَدُ فِيهِ اِخْتِلَافًا كَثِيرًا Našli bi u njemu اِخْتِلَافًا كَثِيرًا razilaženja mnoga, odnosno protivrečnosti ili kontradiktornosti mnoge. Dakle, na pitanje da li u Kur'anu ima ihtilafa, mi kažemo prvo, naravno da nema, mi vjerujemo kao muslimani da ga ne može imati, jer je Kur'an Allahov govor i Allah je još, evo nam dokaz, Allah je rekao, zašto oni ne razmisle o Kur'anu, da je on od nekog drugog mimo Allaha, našli bi u njemu mnoga razilaženja. Allah kaže da je on od nekog drugog mimo Allaha, našli bi u njemu mnoga razilaženja. Dakle, u ljudskim dijelima ima razilaženja, ima protivrečnosti, ima kontradiktornosti. U Allahovom govoru nema i zato je on Allahov govor, to je jedan od dokaza. Dobro. Pitanje se postavlja, da li u Kur'anu ima kontradiktornosti, htilaf. Pazite, tužno i istovremeno je, pa i smiješno, je to što su neki od orientalista ili od kršćanskih svećenika, da bi odgovorili na zamjerke muslimana greškama u njihovoj knjizi, takozvanoj svetoj knjizi, prigovorima muslimana na greške kontradiktornosti u Bibliji, dosjetili se, pa pokušali da se prave pametni i rekli, u vašoj knjizi stoji da u Kur'anu ima kontradiktornosti i htilafa, da ima ihtilafa, to bi bio dokaz da on nije od Allaha. I kažu, ima ihtilafa u Kur'anu. Aj, mašala, da vidimo gdje je ihtilaf. Kažu, 6 puta mimo tog ajeta koji sam citirao, Nisa 82. Dakle, ajeta u kome Allah kaže, zašto ne promisle o Kur'anu? Molim vas da se koncentrišite, time ćemo završiti. Znam da smo na kraju, možda ste iscrpljeni, ja sam možda i više, ali zaista moram se koncentrisati da razumijete ovu bolest uma nevjernika, orientalista i kršćanskih svećenika. Dakle, kažu, Allah je rekao, zašto oni, ljudi, nevjernici, ne porazmisle o Kur'anu, da je on od bilo koga mimo Allaha, da je on od ljudi, da je on laž, da je on nije od Allaha, našli bi u njemu ihtilafen kathira. Ihtilafa mnogo. I oni kažu u Kur'anu ima ihtilafa. A šta žele da kažu? Ima riječi ihtilaf. Zamislite sprdnju. Znači Allah je rekao da je od nekog drugog bilo bi u njemu ihtilafen kathira. I kažu osim tog ajeta koji tvrdi da ako ima ihtilafa kathira u Kur'anu, to nije Allahova knjiga. Mimo tog ajeta, na 6 mjesta se pojavljuje riječ ihtilaf. I zaista je tako. Evo je pretraga, ovo treće treba preskočiti, to je sura Nisa, koji je ajet, znači sve mimo toga, prvo, drugo, četvrto, peto, šesto i sedmo, su mjesta gdje se nalazi riječ ihtilaf. I oni kažu, Allah je rekao, da nije Kur'an od Allaha, bilo bi u njemu ihtilafa. Evo ihtilafa ima. Razumete, znači pokušavaju bivati, jel, navodno pameti, oni su tužni ili smiješni u ovom pokušaju. Međutim, znači koja su to mjesta, evo na brzinu ću reći, sura Bekare 164. ajet, Allah kaže, inne fi halki samavati wal ardi, wa htilafi lejli wal nahari, wal fulki leti teđri fil bahri vima jenfa u nasi do kraja ajeta. Samo da napomenem da iako sam rekao da ihtilaf znači razilaženje, kao što znate fikski termin, razilaženje, i kao što sam rekao da znači kontradiktornost ili protivriječnost, znači i smjena. Kao što vidimo u svim ovim ajetima. Inne fi halki samawati wal ardi wa ihtilafi lejli wan nahar. Zaista u stvaranju nebesa i zemlje i u smjeni. Ihtilafi lejli wan nahar. I u smjeni, smjenjivanju noći i dana i u lađi koja plovi morem s onim koje što je korisno za ljude i tako dalje. Postoje dokaze za ljude koji imaju razuma. Znači, evo riječ ihtilaf zaista. U sura Al-Imran 190. Allah također kaže inne fi halki samawati wal ardi wa ihtilafi lejli wan nahari la ayatin li ulil albab. Zaista u stvaranju nebesa zemlje i u smjeni ihtilafu, smjeni razmjeni, promjeni noći i dana postoji dokaz onih koji imaju razuma.
Također u suri Yunus Allah kaže: "Inna fi ikhtilafi lejli wan nahari wa ma khalaqa Allahu fi samawati wal ardi la ayatin liqaumin yattaqun." Zaista u smjeni noći i dana i u onome što Allah stvorio na nebesima i na zemlji su dokazi onima koji se boje, narodu koji je bogobojazan. U suri Mu'minun Allah kaže: "Wa huwa alladhi yuhyi wa yumit." On je onaj koji uživljuje i usmrćuje. "Wa lahu ikhtilafu lejli wan nahari." I njemu pripada, ili njegovo je djelo, njemu pripada smjenjivanje noći i dana. "Afala ta'qilun." Zašto ne porazmislite? U suri Rum Allah kaže: "Wa min ayatihi khalqu samawati wal ard." A od njegovih znakova ili dokaza jeste i stvaranje nebesa i zemlje. "Wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum." I vaša raznolikost. Ihtilaf vaš, razilaženje vaše u elsinetikum wa alwanikum, u vašim jezicima i boji kože, vaša raznolikost. "Inna fi zalika la ayatin lil alamin." Zaista u tome su dokazi svjetovima. I u suri Džathije Allah kaže: "Wa ikhtilafi lejli wan nahari wama anzala Allahu minas sama'i min rizqin fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa tasrifi ar-riyahi ayatun liqaumin ya'qilun." I u smjeni noći i dana i onome što je Allah spušta od sa nebesa, od rizqa, od opskrbe, i time oživljuje zemlju nakon njenog mrtvila, i smjena vjetrova dokazi su narodu koji ya'qilun, koji razmišlja. Znači pazite, šest puta se spominje u jednom ajetu Allah kaže da je Kur'an od nekoga osim Allaha, našli bi u njemu ihtilafen kethira, mnogo razilaženja, mnogo ihtilafa. Naravno da Allah želi da kaže kontradiktornosti, a u njemu nema kontradiktornosti, sve je saglasno, sve je usklađeno, sve se slaže jedno s drugim i on je od Allaha. Međutim, oni dođu i kažu, evo, piše da je od nekog drugog osim od Allaha, našli bi ihtilafen kethira, evo ga ihtilaf šest puta. Međutim, od šest slučaja spomena riječi ihtilaf, razilaženje ili smjena ili kontradiktornost ili raznolikost, nijedan od tih slučaja, nijedan jedini put se ona ne nalazi u akuzativu. Jer Allah je rekao: "La wajadu fihi ihtilafen, ihtilafen kathira." Našli bi koga? Njega, razilaženja, mnogo. Njega, akuzativ. Koga? Objekat. Već je dva puta u nominativu, kada se spominje nominativu, znate već šta je, a četiri puta u genitivu. To jest, ajde da kažemo, još prostije za svakoga, ako je već tako idemo u detalje, ni tu im Allah nije dozvolio da slažu, pa ako je Allah već rekao, naravno da je Allah rekao, našli bi da je Kur'an od nekog drugog osim Allaha, bilo bi u njemu ihtilafen kethira, naravno da Allah ciljao na značenje te riječi, a ne na njen lafz, na njen izgovor, na njene slova. Već je želio da kaže i rekao time da je Kur'an od nekog drugoga, ne od Allaha, u njemu bi bilo razilaženja, kontradiktornosti, protivriječnosti, a nema ih. Međutim, oni kažu, evo, ima ihtilafa, riječ ihtilaf, ihtilaf, ihtilaf na šest mjesta, to je dokaz da u njemu ima ihtilaf. Razumete, smiješno. Međutim, ipak, Allah je rekao, našli bi u njemu ihtilafen, vraću se na ajet, gdje Allah to garantuje i kaže, pogledajte, levođedu fihi, našli bi u njemu ihtilafen kathiren, našli bi u njemu, i onda je akuzativ, mensub, našli bi u njemu ihtilafen, objekat, koga bi našli, šta bi našli, razilaženja mnoga. A sva ova šest puta kad se spominje ihtilaf, nikada nije ihtilafen, nego je, kao što rekao, nije akuzativ, već nominativ, genitiv, ili da još uprostim, nikada ne piše ihtilafen koje se traži, već stoji ili ihtilafu, ili ihtilafi. Razumete? Znači, nema ihtilafen kathira, ni kalila. Pa Allah kaže u suri Mu'minun, znači, وَهُوَ الَّذِي, ponavljam onih šest ajeta, dva puta u merfu, u nominativu, وَهُوَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيتُ وَلَهُ اِخْتِلَافُ اللَّيْلِ وَنَهَارِ. On je onaj koji daje život i smrt, i njemu pripada, وَلَهُ اِخْتِلَافُ. Ihtilafu, Allah je rekao, našli bi ihtilafen. Evo ovdje, ihtilafu, to nije nađeno. Dalje, u suri Rum, 22. ajetu, opet je merfu, odnosno nominativ, kada Allah kaže, وَمِنْ آيَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ. A njegovih dokaza i znakova jeste stvaranje nebesa i zemlje i razmjena, ili smjena, ili raznolikost, još bolje ovdje, i raznolikost. Allah je rekao, našli bi ihtilafen, ovdje stoji ihtilafu. Također, sada četiri puta, međurur, to jest genitiv, kada Allah kaže inne fi, halki sema vati val erdi, zbog ovoga fi je ihtilafi, vahtilafi, a ne ihtilafen. Također, u suri Al-Imran 190. ajet, opet je međurur, opet je genitiv, inne fi, halki sema vati val erdi, vahtilafi. Opet je ihtilafi, Allah je rekao, našli bi ihtilafen, ovdje ihtilafi. Suri Yunus 6. ajet, inne fi ihtilafi lejli, vanehari ihtilafi, a ne ihtilafen. I sura Džathije, zbog onoga fi kojega sam obeležio gore dva reda iznad, i ne fi, zaista u tome i u tome i u tome i u tome i u tome, u ihtilafi lejli wa nahar, i u smjeni. Razumijete, znači nigdje nema akuzativa, nigdje nema ihtilafen kathiren, nego ima samo ihtilafu, ihtilafu i četiri puta ihtilafi. Tako da i taj način smiješni, jadni, bijedni pokušaj
baš smiješni, ni na taj način nije uspio. Ako me neko nije razumio, u jednoj rečenici ću pokušati da objasnim. Dakle, Allah je rekao da je Kur'an od nekog drugog, mimo Allaha, u njemu bi našli ihtilafen kathira, što znači mnoga razilaženja. Ciljajući na razilaženja, kontradikcije, suprotnosti i protivriječnosti. I toga nema. Ali oni koji su sa jezičke strane htjeli da priđu i da zbune muslimane, rekli su, evo ima u Kur'anu ihtilaf, ta riječ ima. Ali kažemo, to je suludo time dokazivati, ali Allah nije dozvolio čak ni takvo dokazivanje, pa je 6 mjesta 2 puta ihtilafu, a 4 puta ihtilafi, a nijedno nije ihtilafe ili ihtilafen, mensub, to jest u akuzativu.